Dobar dan. Pratite Dnevnik 1 radio televizije Tuzlanskog kantona. Ja sam Eldar Hurić, ovo su vijesti i teme dana. Uprava i vlada Tuzlanskog kantona pokušavaju iznaći adekvatno rješenje za međunarodni aerodrom Tuzla. Puno smo u kontaktima sa dosta aviokompanija i želimo dugoročno ipak da planiramo i njihove dolaske, a ne da to bude nešto što će biti ad hoc, a što se neće pokazati kao dobrim. Muftija Tuzlanski upriličio tradicionalni prijem za predstavnike vlasti i društvenog života. U srednjim školama na području Tuzlanskog kantona danas počeo drugi upisni rok. Imamo i danas učenika, na naše zadovoljstvo naravno, koji dolaze da se upišu u našu školu jer imamo zaista atraktivna zanimanja. Zaštitimo zdravlje. Sutra počinje prvi ovogodišnji jak toplotni val. Mi ćemo sad ove sedmice imati temperature zraka oko 35 i preko 35 stepeni Celzija. Dakle, to dovoljno govori kakav nas val vrućina upravo očekuje ovih narednih dana. Sutra toplije i pretežno sunčano vrijeme. Od povlačenja dva bazna aviona Wizz Aira sa međunarodnog aerodroma Tuzla smanjen je broj prevezenih putnika. Nakon toga je uslijedilo reduciranje, pa potom ukidanje pojedinih letova. Od tada do danas uprava aerodroma i vlada Tuzlanskog kantona pokušavaju pronaći adekvatno rješenje i vratiti aerodrom na stare staze. Dževad Halilčević, direktor Međunarodnog aerodroma Tuzla, kaže da je ovo globalni poremećaj u avioindustriji i da očekuje već od jeseni da će se relaksirati postojeće stanje, odnosno da se počnu vraćati u većem broju avioni sa vanrednog servisa. Očekujemo da će to da se stanje počne da normalizuje od jeseni ove godine. Imamo takva uvjeravanja od aviokompanija. Ono što je bitno na glas da se vode kontinuirani pregovori sa svim zainteresenim aviokompanijama i očekujemo da će evo uskoro rezultirati nekim povoljnim aranžmanima i dogovorima. Također je bitno naglasiti da će se ovaj smanjeni obim posla iskoristiti za dovršenje infrastrukturnih projekata kao što je centralna linija na poletno-slijetnoj stazi i neki drugi projekt uređenja. U prilog ovoj tvrdnji govori i činjenica da su ovih dana sa Međunarodnog aerodroma Tuzla krenuli čarter letovi za Antaliju i to u obimu većem za 100%. Naši putnici sada imaju dva tur operatora i dva avioprevoznika, dakle imaju priliku evo da lakše i bolje organizuju svoje ljetovanje. Tako da evo, u svakom slučaju sam optimista i očekujem da će ovaj naredni period jesen donijeti ovaj poboljšanje evo kad je riječ o broju destinacija i povećanje broja putnika sa aerodroma Tuzla. Da se intenzivno radi na stvaranju uvjeta za bolji rad aerodroma dokazuje i vlada Tuzlanskog kantona, koja je prema riječima premijera Irfana Halilagića donijela odluku posvetiti se završetku infrastrukturnih projekata, a imenovala je novi nadzorni odbor čiji je zadatak napraviti dugoročnu analizu plana i poslovanja aerodroma, a sve sa ciljem. Ovu godinu ćemo gledati da stabiliziramo, da završimo te projekte. Puno smo u kontaktima sa dosta aviokompanija i želimo dugoročno ipak da planiramo i njihove dolaske, a ne da to bude nešto što će biti ad hoc, a što se neće pokazati kao dobrim odlukama. Ovo je jedno od strateški važnih preduzeća za Tuzlanski kanton, kažu u Ministarstvu financija, ističući da su spremni obezbijediti određene posticaje kako bi se poslovanje Međunarodnog aerodroma Tuzla vratilo na stare staze slave. Postoji intenzivni kontakti kako rukovodstva aerodroma, također evo i članova vlade koji su za to zaduženi, da se ipak na neki način u narednom periodu obezbijedi povratak na ako je moguće na staro. Mi ćemo nastaviti da radimo, tragat ćemo za rješenjem i obzirom da je to jedno od onih strateških preduzeća za Tuzlanski kanton po važnosti, spremni smo i da obezbijedimo određeni posao iz budžeta Tuzlanskog kantona. Podsjećamo, od povlačenja baznih aviona Wizz Aira smanjen je broj prevezenih putnika sa Međunarodnog aerodroma Tuzla. Nakon toga uslijedilo je reduciranje, pa potpuno ukidanje pojedinih letova. Od tada do danas uprava aerodroma i vlada Tuzlanskog kantona pokušavaju pronaći adekvatno rješenje i vratiti aerodrom na stare staze slave.
Muftija tuzlanski dr. Vahid Efendija Fazlović danas, drugog dana Kurban Bajrama, bajramsku radost podijelio je sa ulemom, premijerom tuzlanskog kantona, gradonačelnikom grada Tuzla, predstavnicima boračkih organizacija, gostima iz javnog, političkog, privrednog i kulturnog života Muftiluka tuzlanskog. Muftiluk tuzlanski, čije sjedište u Tuzli, inače obuhvata 23 medžlisa. Adamir Efendija Peštalić, glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Srebrenica, poručio je da bi se svi mi trebali preispitati koliko smo i koliko možemo učiniti za Srebrenicu te za žrtve genocida i zločina. Obaveza je to svih nas u danima Bajrama i danima kada se pripremamo za obilježavanje još jedne tužne godišnjice genocida. Dodao je da se snaga žrtava genocida posebno osjeti u ovim danima kada, iako mnogi od njih nemaju s kim provesti ovaj veliki blagdan, nastoje širiti radost. A probosanske stranke dogovorile su se da će kandidat za načelnika Srebrenice na lokalnim izborima zakazanim za 6. oktobar biti Hamdija Fezić. Potvrdio je to za radio televiziju Tuzlanskog kantona Alija Tabaković, predsjednik općinskog odbora stranke Demokratske akcije Srebrenica. Fezić, koji je obnašao i funkciju zamjenika načelnika općine Srebrenica, objavio je nedavno svoju kandidaturu kao nezavisnog kandidata za načelnika Srebrenice na lokalnim izborima ove godine. Problem maloljetničke delikvencije svako društvo treba shvatiti ozbiljno. Ključni problem je, prema navodima stručnjaka, nepriznavanje problema. Najvažnija je prevencija, otkrivanje prvih znakova kod djece koje mogu da primijete roditelji i stručni radnici u školi i da se svi aktivno uključe u pružanje adekvatne pomoći. Na izvršenju odgojne mjere, ukoliko maloljetnici borave nakon izvršenja, mogu da podnesu i zahtjev Centru za socijalni rad na preventivne tretmane. Ono što je jako bitno reći je to da maloljetnici nakon završenih preventivnih tretmana znaju često da dođu u odgojni centar da se zahvali stručnim licima kako su postupali sa njima. Mi kada saznamo za slučaj maloljetničke delikvencije, nažalost, već se nešto desilo, jel? Prvenstveno nam je prva karika roditelji, znači oni su ti koji trebaju da primijete prve simptome nekakvog poremećaja ili društveno prihvatljivog ponašanja ili nekakav simptom kod djeteta koji se ranije nije dešavao, a koji bi mogao ukazati na određeni problem i da zatraže pomoć. U srednjim školama na području Tuzlanskog kantona danas je počeo drugi upisni rok. Planom upisa učenika u prvi razred srednjih škola na području kantona za školsku 2024-2025. godinu omogućen je upis 5328 učenika u 29 srednjih škola. Drugi upisni rok trajaće do 19. juna. U Srednjoj građevinskoj geodetskoj školi koju smo posjetili kažu da slobodnih mjesta za atraktivno zanimanje grafički dizajner još uvijek ima, te da je taj smjer uz arhitektonski najtraženiji. Imamo i danas učenika, na naše zadovoljstvo naravno, koji dolaze da se upišu u našu školu jer imamo zaista atraktivna zanimanja. Prvim upisnim rokom smo izuzetno zadovoljni. Što se tiče ovog drugog, imamo još mjesta za slikarske dizajnere, za arhitektonske tehničare, možda još jedno ili dva mjesta. Zatim za tehničara geodezije i geoinformatike, izuzetno atraktivno zanimanje također. Za građevinskog tehničara, za sva stručna zanimanja, znači keramičar, zidar, armirač, moler, farbar, teracir. A ove sedmice slijedi snažan toplotni val u južnoj, srednjoj i istočnoj Europi. Predviđa se da će se temperature popeti iznad 30 stepeni, a u nekim zemljama i do 40. Najviše temperature se predviđaju za srednju Europu i Balkansko poluostrvo. Jaka topla zračna masa zahvatit će i našu zemlju. Za Tuzlu idućih dana od sredine sedmice možemo kazati višegodišnja prosječna temperatura iznosi oko 19-20 stepeni Celzijusa.
a mi ćemo sada ove sedmice imati temperature zraka, dakle, oko 35 i preko 35 stepeni Celzija, dakle, to dovoljno govori kakav nas val vrućina upravo očekuje ovih narednih dana. Potreban je adekvatan unos tečnosti, u prvom redu to mislimo na vodu, kao i prirodne sokove, a izbjegavati kafu, gazirane napitke, kao i alkoholno piće, koje svakako doprinosi dehidrataciji još većoj organizma. Mikijan je završen, hvala vam na pažnji i ugodno poslijepodne.